Od davnina ribarenje se smatralo jednim od najtežih zanimanja. Onda je polovicom 20. stoljeća izumljena naprava koja je taj posao uvelike olakšala. Manje je poznato da je čovjek koji je jednostavnim izumom napravio revoluciju u svjetskom ribarstvu bio Hrvat Mario Puretić. On je u Američkom uredu za patente 10. listopada 1954. patentirao svoj izum kolotur za izvlačenje mreža. Veliki izumitelj, podrijetlom s otoka Brača, uputio se kao 25-godišnjak, poput mnogih naših otočana, trbuhom za kruhom preko oceana u Ameriku. Ovdje se ubrzo pridružio lovcima na tune, sretan što je nastavio život uz more umjesto da ostavi mladost i zdravlje u nekoj od čeličana u unutrašnjosti, gdje su završili mnogi naši iseljenici. Lov na tune bio je vrlo naporan. Radilo se s teškim pamučnim mrežama, koje je moralo izvlačiti 30 ljudi i do 10 sati. Mario Puretić htio je olakšati izvlačenje ribe, pa je patentirao hidraulični koloturnik pod nazivom Power Block. I sam se Puretić začudio s kojom je jednostavnošću njegov koloturnik izvlačio mrežu. Taj na izgled jednostavan uređaj preokrenuo je cijelo svjetsko ribarstvo. Zahvaljujući Power Blocku, ukupni svjetski ulov ribe udvostručio se, a istodobno se smanjio broj ljudi potrebnih na brodu. Najveću počast hrvatskom izumitelju odala je Kanada, na čijoj se novčanici od $5 nalazi brod s Puretićevom napravom. Mario Puretić nikada nije zaboravio domovinu i rado ju je posjećivao. Kada je 1993. umro, na lijesu koji je stigao iz dalekog svijeta na Sumartinsko groblje pisalo je: počivao u miru u voljenom starom kraju.